To nije odluka Bosne i Hercegovine. To je privatna odluka muslimanskog kruga iz Sarajeva, Bakira, Džaferovića, Komšića, Bisere Turković, i to nikada nije bilo na sjednici predsjedništva i kao tako nije moglo da se iznese kao stav. I to je kršenje, naravno, kao što sam na početku rekao, ustava, procedura, ali ono što je vidljivo, rušenje Bosne i Hercegovine. Svi napori koji ulažu razni mešetari svijeta, ambasadori i drugi, neće pomoći da se ova zemlja očuva na način kako je čuvaju upravo ovi koji tome govore, o kojim ja govorim. Indikativno je da ni zemlje članice, odnosno garanti Dejtonskog sporazuma, nisu se oglasili o permanentnom kršenju ovog ustava i Dejtonskog sporazuma. A to su, dakle, Sjedinjene Američke Države, Britanija, Njemačka, Francuska i Rusija. Oni su depozitari ugovore, oni su garanti Dejtonskog sporazuma. A Dejtonski sporazum je prekršen u nizu primjera i na nizu stavka. Ali je vidljivo da očigledno neke zemlje smatraju da samo ono što njima odgovara kao stav Bosne i Hercegovine, da tome mogu da daju legitimitet. Ali ovdje se radi o Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Pisao sam generalnom sekretaru, pisao sam predsjedniku Generalne skupštine Ujedinjenih nacija i dostavio pismo određenom broju ambasadora zemalja važnih za Dejtonski sporazum. Pisao sam i gospodinu Putinu i Lavrovu, između ostalih, i upoznao ih je sa kršenjem ovih pravila. Dakle, jedini organ zadužen za provođenje spoljne politike na nivou Bosne i Hercegovine je predsjedništvo. Tu nema ništa što bi moglo ukazivati na nekoga drugog. Bez odluke predsjedništva nije moguće saopštiti bilo koji stav. A vidimo da u posljednje vrijeme gospoda to permanentno čini i radi. I time dovodi u poziciju ustavni poredak ove zemlje i očuvanje Dejtonskog sporazuma.